Pirot je, gospodine Jovanoviću, ponovo domaćin velikog školskog takmičenja, državno školsko takmičenje u malom fudbalu. Evo da kažemo, da li je sve spremno, hoćemo li kao i prošli put biti dobri domaćini? Pa ja se nadam da ćemo biti sve spremno. Na dva borilišta, odnosno na dva terena igramo utakmice. To je teren kod na Omlinskom stadionu i teren u Hali Kej. A u slučaju kiše, ekipe će sa Omlinskog stadiona da pređu u Balon halu kod Mlekarske škole. Kako je organizovano takmičenje? Upravo su parovi izvučeni, tu su i mešovite ekipe, i devojčici, i dečaci, osnovne škole, srednje škole. Danas imamo osnovne škole dečake, osam ekipa iz cele Srbije, tu su pobednici međuokružnih takmičenja. I sistem je sledeći, dve grupe po četiri ekipe, četiri na Omlinskom stadionu, četiri u Hali Kej. Igra se, u grupi se igra svako sa svakim. Danas dva meča i sutra u grupi još jedan meč od 9 časova, a onda se igraju mečevi za plasman, prvoplasirani iz prve grupe i prvoplasirani iz druge grupe igraju za prvo mesto, drugoplasirani igraju za treće, trećeplasirani za peto i četvrtoplasirani za sedmo mesto. Ukupno, rekli ste, bit će tu 32 ekipe, kad se završava takmičenje? Sutra dolaze učenice osnovnih škola, preko sutra učenici srednjih škola i nakon sutra učenice srednjih škola. Svuda je po 8 ekipa, 4 kategorije po 8, to su 32 ekipe. Takmičenje završavamo u petak oko 14 časova. Da vam kažem i ovo, da ćemo u petak u 14 časova imati gradsko okružno i međuokružno takmičenje u atletici na gradskom stadionu i to je još jedno veoma, veoma jako i veoma složeno takmičenje. Nadam se da ćemo i tu se pokazati kao i ranije godine kao dobri domaćini i nadam se i nekom uspehu naših atletičara. A ispustio sam vam da vam kažem i to da mi sutra imamo ekipu kao grad Pirot, ekipu učenica osnovnih škola, to su učenice osnovne škole 8. septembar koje su izborile na međuokružnom takmičenju plasman za državno prvenstvo, da im poželimo sreću i puno uspeha u sutrašnjem i preksutrašnjem takmičenju.